Nakon velike pobjede u Užicu protiv ekipe Mačve, fudbaleri Slobode spremni su za narednu utakmicu. Njihov naredni protivnik je ekipa Loznice koja je u prva dva kola ove sezone doživjela dva poraza. Ali Užičani su svjesni da ne smiju podcijeniti protivnika jer se ova ekipa u prethodnoj sezoni pokazala kao konkurentan učesnik prve lige Srbije. Ekipa Loznice je poljuljana rezultatima iz prva dva kola, ali sigurno nije to odraz njihovog kvaliteta, nego verovatno sticajem nekih okolnosti došlo je do tih poraza i sigurno će naoštreni čekati nas u Loznici, u klupcima u stvari, tako da moramo dobro se pripremimo i da izađemo onako muški na tu utakmicu, da odgovorimo svim zahtjevima koji bude šef stavio pred nas i mislim da možemo da se vratimo pozitivnim rezultatom u Užicu. To je njima je veći teret, njima je veći pritisak. Mi bi trebali da iskoristimo trenutno tu njihovu situaciju psihološku, ali opet to su momci iskusni koji mogu da se izdignu iz svake situacije i sigurno nam neće biti lako, ali kažem, mi gledamo nas i najbitnije je da mi odradimo ono što se od nas traži. Mislim da tu onda neće biti nikakvih problema. Prema rečima pomoćnog trenera Filipa Arsenijevića, ekipa Slobode na narednu utakmicu odlazi fizički spremna i u kompletnom sastavu, sa velikim šansama za pobedu. Što se nas samih tiče, mi dočekujemo ovaj duel u dobrom raspoloženju. Momci su stvarno fenomenalno radili tokom cele nedelje u odličnoj atmosferi. Što se tiče samog bilansa, znači imamo sve igrače na raspolaganju, što nam je mnogo bitno. Očekujemo, kako se zove, jednu znači tvrdu utakmicu, ponavljam, ali ukoliko ponovimo odnos i koncentraciju iz ova naša prva dva kola, vjerujem da ćemo doći do pobjede i da ćemo se zadovoljni vratiti u Užice. Utakmica između gradskog fudbalskog kluba Sloboda i fudbalskog kluba Loznica igraće se u nedjelju 14. avgusta sa početkom u 17:30 na stadionu u Klupcima.